održavanje opštinske smotre muzičko-folklornog stvaralaštva dece, koja se održava sutra u 17 časova u sali Kulturno-obrazovnog centra. Imamo negde oko 150 učesnika, što u mlađoj, što u starijem uzrastu. Predstavit će se deca kulturno-umetničkog društva Filip Višnjić iz Višnjićeva sa dve grupe, sa mlađom i sa starijom. Onda imamo slovačko kulturno-umetničko društvo Jednota, tu je hrvatsko kulturno društvo Šid, zatim je tu osnovna škola Sava Šumanović i Srdevika, oni imaju decu u starijem uzrastu i ima Slovačko kulturno prosvetno društvo Erdevik, dečiji folklorni ansambl sa mlađim uzrastom. Pored njih tu je i kulturno prosvetno društvo Ivan Kotljarevski Pihtić Dola. Tu su i deca kulturno-umetničkog društva Mladost 2016 iz Bačinaca. To je znači njih negde oko 150 i oni će se takmičiti da bi stekli pravo učešća na Zvonskoj smotri, koja će se održati 12. maja u Sremskoj Mitrovici. Selektor ovogodišnje smotre, kao i smotre ovih godina, je gospođa Dajana Kostić, koreograf iz Stare Pazove.